periodu između dve manifestacije Ponos Šumadije ispunjen je višedecenijski san Kragujevčana, koji su pred sam kraj prošle godine dobili zatvoreni bazen. Na taj način u potpunosti je realizovano zajedničko ulaganje lokalne samouprave i Ministarstva omladine i sporta na radost brojne populacije, koja je u velikom broju počela da koristi ovaj nov i izuzetno privlačan sadržaj. Naravno, ovakav objekat, baš kako se i očekivalo, doprinao je razvoju takozvanih vodenih sportova. Ubrzo po otvaranju zatvorenog bazena formiran je vaterpolo klub Radnički, koji je vrlo brzo došao do elitnog ranga takmičenja, a korak dalje napravljen je dolascima plejade najboljih svetskih igrača, poput Vanju Dovičića, Filipa Filipovića, Borisa Zlokovića i ostalih, koje znalački sa klupe predvodi iskusni strateg i doskorašnji selektor naše reprezentacije Dejan Udovičić. Radnički je trenutno bez poraza na domaćoj, ali i međunarodnoj sceni, na kojoj je uspeo da obezbedi plasman u polufinale Kupa Evrope, sa više nego realnom šansom da u narednoj godini postane i prva kragujevačka ekipa koja je triumfovala u nekom od međunarodnih zvaničnih takmičenja. Prva prepreka na tom putu biće mađarski Debrecin. I nije samo to značajan rezultat, već i podatak da preko 200 mališana trenira u omladinskoj školi, koja sasvim sigurno predstavlja osnov za budućnost. Na sva ta dešavanja odlično je reagovala i ovdašnja javnost. Jedan od prvih koraka bio je i postavljanje dodatnih tribina, kako bi brojni zainteresovani ljubitelji sporta mogli da prisustvuju vaterpolo utakmicama. Uz vaterpolo očekuje se i dalji napredak u rezultatskom smislu kragujevačkih plivačkih klubova. Radnički, Pirat, Delfin i Foka sigurno sada imaju nesumljivo bolje uslove za rad. Posle višegodišnjeg putovanja po okolnim mestima sa bazenima, danas mogu znatno više da se posvete treninzima. Da plivanje ima brojne poklonike u Kragujevcu i našoj zemlji, pokazao je i nedavni prvi miting. Održan u organizaciji Radničkog, a učestvovalo je 937 takmičara iz 6 zemalja. Takva masovnost, bar kako kažu dobri poznavaoci ovog sporta, ne pamti se ni u doba nekadašnje Jugoslavije. Razvoj plivačkog sporta na prostoru Šumadije bi tek trebalo da dobije na intenzitetu. Početkom 2013. godine pa nadalje u Kragujevcu će živeti i raditi najbolji i najuspešniji srpski plivač svih vremena, Milorad Čavić, koji će se posvetiti stasavanju novih naraštaja. Na poslednjim olimpijskim igrama koje su održane u Londonu, dva člana atletskog kluba Radnički, Biljana Topić u troskoku kao i Darko Živanović u maratonu, su nastupila na ovom najznačajnijem planetarnom takmičenju. Strelac Dragan Ristić, pored nastupa na paraolimpijskim igrama koje su takođe održane u Londonu, je tokom 2012. godine uspeo da zabeleži i apsolutni svetski rekord, pogodivši svih 600 od isto toliko mogućih krugova. Skijašica Nevena Ignjatović je osvajala bodove na stazama na kojima su se održavale trke svetskog i evropskog kupa, potvrdivši da je i dalje trenutno najbolja srpska takmičarka u ovom sportu. Oduševili su članovi kluba ekstremnih sportova Kragujevac Marko Pavlović i Lazar Filipović, koji su osvojili drugo mesto na svetskom prvenstvu u paratriatlonu, koje je održano na Novom Zelandu. To je svakako najveći uspeh ovog dvojca, koji su prethodno osvojili zlatnu i srebrnu medalju na evropskim prvenstvima i već sada istakli jasnu kandidaturu za nastup na paraolimpijskim igrama u Riju 2016. godine. Nadamo se da će se i sa tog takmičenja vratiti sa osvojenim medaljama. Jedini kragujevački klub koji je osvojio titulu državnog prvaka i na osnovu nje kasnije je igrao u UEFA Futsal Kupu Pandam Futbalskoj ligi šampiona, bio je klub malog futbala Ekonomac. Bila je to treća uzastopna, a sve ukupno četvrta titula sa kojom je kragujevački klub postao jedan od najuspešnijih u Srbiji. Ukoliko i u sezoni koji je u toku bude najbolji, postaće najuspešniji srpski klub. Takođe, i za popularnih studenata je još jedan nastup u konkurenciji najboljih timova Evrope i blistava organizacija jednog turnira elitne runde. Ekonomcu je malo nedostajalo da izbori plasman na završni turnir četiri najbolja tima, a na osnovu dosadašnjih zvaničnih međunarodnih nastupa rangiran je kao 11. tim na listi najuspešnijih evropskih klubova svih vremena, čime je za četiri pozicije popravljen plasman u odnosu na prošlu godinu. Kragujevački klub je dao i po šestoricu reprezentativaca koji su u dresu nacionalne selekcije ostavili izuzetan utisak.
najpre na Evropskom prvenstvu u Hrvatskoj, a potom i na svetskom prvenstvu na Tajlandu. Cilj koji je postavljen u nastupajućoj 2013. godini jeste da se odbrani šampionska titula, osvoji trofej u kupu i izbori plasman u samu završnicu UEFA Futsal Kupa. Starosedeoci u evropskim takmičenjima već su postali odbojkaši Radničkog, koji su igrali u Challenge Kupu gde su došli do druge runde. U domaćem šampionatu Radnički je na kraju ligaškog dela osvojio drugo mesto. Takmičenje nastavio u play-offu, a zaustavljanje u polufinalnoj seriji. U tekućoj sezoni klub koji je ne tako davno osvojio dve šampionske titule nalazi se među četiri prvoplasirane ekipe, dok je u okviru Challenge Kupa izborio plasman u četvrtfinale, koje ga očekuje u januaru. Kragujevački odbojkaši su najpre bili bolji od austrijskog Hypo Amstettena i favorizovanog holandskog Oriona, a naredni protivnik biće im predstavnik Bosne i Hercegovine, ekipa Kaknja. Rukometaši Radničkog su takođe igrali na međunarodnoj sceni, a samo zbog manjeg broja postignutih golova na gostujućem terenu ispali su od ekipe Maribora u prvom kolu. Prvenstvo u Superligi su završili na trećem mestu, što je najbolji rezultat u klubskoj i istoriji Kragujevačkog rukometa. U novoj sezoni, pored konstantnog prisustva u gornjem delu tabele, kragujevački rukometaši su izborili igranje, kako se to često kaže, na proleće u Evropi, posle triumfa nad grčkim Aeroposom. Za plasman među osam najboljih timova ovosezonskog Challenge Kupa, Radnički će igrati sa litvanskim predstavnikom Kalipeda iz Dragunasa. Treće mesto u nacionalnom šampionatu je i za rukometašice Radničkog, kojim su prvi put u svojoj istoriji izborile izlazak na međunarodnu scenu. Debi je bio uspešan, sada već možemo reći istorijskim pogotkom Katarine Stepanović u poslednjoj sekundi revanš utakmice. Eliminisani su ukrajinski Karpati, tako da će i kragujevačke rukometašice prezimiti u Evropi, očekujući naredni duel EHF Kupa sa ruskim Astrahanom. Pored želje da se eliminiše i kvalitetan ruski sastav, Radnički će u 2013. godini nastaviti sa nastojanjem da ostvari plasman barem za jednu poziciju bolje u odnosu na prošlu sezonu, a akcenat je stavljen na osvajanje trofeja u domaćem kupu takmičenja. Košarkaši Radničkog su sasvim sigurno bili najgledanija kragujevačka ekipa kada su u pitanju dvoranski sportovi. Tribine Hale Jezera su najvećim delom bile ispunjene skoro do poslednjeg mesta, a ta podrška je doprinela i da se na kraju regionalnog takmičenja u sezoni 2011-2012 izbori osmo mesto, što je takođe najbolji rezultat kluba. U Superligi Srbije Radnički je osvojio drugo mesto, ali je kasnije u polufinalnoj seriji play-offa odnosom 2:1 u pobedama zaustavljen od Crvene zvezde. Čini se nikada bolje organizovan i sa izuzetnim igračkim potencijalom kragujevački klub je ušao u tekuću sezonu, rešen da na kraju nje dođe bar do jednog trofeja. Za fudbalere Radničkog 2012. godinu su karakterisala dva po rezultatima neujednačena dela. U sezoni 2011-2012 osvojeno je šesto mesto u Superligi, što je najbolji plasman u istoriji kluba, a za malo je nedostalo i da se izbori igranje u evropskim takmičenjima. Ostaće upamćeno i da je prvi put u istoriji kragujevačkog fudbala Radnički imao najboljeg strelca elitne lige u Darku Spaleviću, koji je postigao 19 golova, a u anketi sportskog žurnala dobitnik je priznanja Dragutin Kostić kao najkorisniji igrač celokupne sezone. Nažalost, gledano kroz prizmu rezultata, nije nastavljeno u istom ritmu. Umesto očekivane borbe za još bolje plasmane, u nastavku sezone uslediće borba za očuvanje statusa superligaša. Od kragujevačkih fudbalera pozivi selektora za nastupe u omladinskoj reprezentaciji Srbije dobili su Ivan Petrović, Lazar Rosić i Lazar Popović. Posle dužeg vremena Radnički ima i sve tri mlađe takmičarske selekcije u najvišem rangu na teritoriji naše zemlje, što potvrđuje dobar rad u omladinskoj školi ovog kluba. Od 2012. kalendarske godine Kragujevac ima dva predstavnika u elitnoj ligi Srbije u konkurenciji košarkašica. Radnički se već ustalio, postao standardni član društva najboljih klubova sa vidnim rezultatskim pomakom i sezone u sezonu. Novina je da su do najvišeg ranga stigli košarkašice Šumadije, bazirajući svoj kvalitet na igračicama poniklim u sopstvenim redovima. Uspeh dobije na težini ako se zna da je ovaj klub formiran pre dve godine,
doduše pod imenom Basket Stars, ali je, prelazeći iz ranga u rang i sezone u sezonu, stigao među najbolje. U vrhu prvoligaške ženske odbojke svakako se nalaze kragujevački klubovi, Smeč 5, Radnički i od ove sezone Kraguj. Trenutno sve tri ekipe su među četiri prvoplasirane i sasvim je realno očekivati da se bar jedna od njih izbori za plasman u Superligu, čime bi se napravio istorijski uspeh s obzirom da ranije Kragujevac nikada nije imao predstavnika u najvišem takmičarskom rangu. Smeč 5 je lider na tabeli, ali sasvim sigurno da svoju poslednju reč nisu rekle ni odbojkašice Radničkog, a ni članice najprijatnijeg iznenađenja na prvoligaškim terenima ekipe Kraguja. Atletski klub Radnički je svakako perjanice imao u jedinim kragujevačkim olimpijcima, Biljanu Topić i Darku Živanoviću. U konkurenciji preko 70 klubova iz Srbije, ovaj klub je na osnovu svih pojedinačnih i ekipnih ostvarenja, nastupa u nacionalnim selekcijama i ostalim parametrima, rangiran kao 11. u Srbiji. Takođe, stasava plejada novih i mladih takmičara, koji su potencijal dokazali ekipnim triumfima u kupu Atletskog saveza Centralne Srbije, od kojih posebno raduje pobjeda ženske ekipe, prva u klubskoj istoriji novijeg doba. Izuzetno upečatljivi bili su i biciklisti Radničkog, koji su tokom 2012. godine osvojili gotovo sve što se moglo osvojiti. Drugu godinu za stopno Radnički je najbolji klub u Srbiji. U svojim redovima imao je takmičare koji su osvojili i pet pojedinačnih titula državnih prvaka, dok je Esad Hasanović pobednik Lige Srbije. Interesantno sa jedne strane, a sa druge ilustruje kvalitet i uspešnost kragujevačkih biciklista je da su u svim trkama za Ligu Srbije pobedili upravo vozači Radničkog. A sigurno je da će uz Hasanovića Goran Šmalcerović, Žolt Der, Nebojša Jovanović, baš kao i Bojan Đurđić, kada su u pitanju takmičenja u mountain bajku, činiti okosnicu reprezentacije. Poseban pečat dali su Goran Šmalcerović i Milan Petrović, koji su na tandem biciklu nastupili na paraolimpijskim igrama u Londonu, gde su osvojili 11. mesto. Rvači Radničkog posle nekoliko godina prvi put su ostali bez plasmana među četiri najbolje ekipe, koje su takmičenje i odluku o prvaku nastavile u play-offu. Na to je uticao svakako odlazak reprezentativca Miloša Spasića u redove Beogradskog Partizana, ali su Perica Dimitrijević i Milan Todorović svojim nastupima takođe bili vrlo blizu nacionalnog tima, odnosno na pojedinim takmičenjima su bili i deo srpske selekcije. Takođe, klub je nastavio sa ustaljenom praksom dobrog rada u omladinskoj školi, od čijih izdanaka se svakako očekuju dobri rezultati u budućnosti. Kragujevac je još od ranijih vremena bio poznat po boksu, ali u sadašnjosti ovaj sport celokupno gledano nije na nekadašnjim visinama. Novo rukovodstvo Radničkog je dosta toga uradilo na sređivanju prilično zapuštenog stanja u klubu i rezultati su vidljivi. Kragujevački klub je ponovo na osnovu pojedinačnih rezultata najbolji pod okriljem Bokserskog saveza Šumadije, a više od toga raduje podatak da je pokrenut rad u omladinskoj školi i povratak nekadašnjih asova ringa poput Milivoja Labudovića i drugih koji su se stavili na raspolaganje klubu. Svakako da je uspeha kragujevačkih predstavnika bilo i u karate sportu, koji na gradskim prostorima deli nesreću podeljenosti ove veštine koja je prisutna u globalnim razmerama. Medalje na najznačajnijim takmičenjima osvajali su članovi Radničkog, juniora, šampiona, zastave, kluba Kragujevac i mnogi drugi. Ova ostvarenja će svakako naići na još bolje vrednovanje kada dođe do ujedinjenja svih činilaca karate sporta, što se ponovo najavljuje kao težnja koja je za sada iskazana samo u medijima. Strelci kluba Čikamata su ovdašnju javnost navikli na uspehe. Već pomenuti Dragan Ristić je, kako se to kaže, upucao apsolutni svetski rekord. Milutin Stefanović je odlično obavio dvojak ulogu. Kao takmičar bio je član reprezentacije Srbije na Evropskom prvenstvu zajedno sa klubskim drugom i legendom kragujevačkog sporta Stevanom Pletikosićem, dok je kao trener doprineo da se osvoji 9 titula prvaka Srbije. Pojavili su se neki novi klinci, čiji rezultati govore u prilog tome da će uskoro krenuti stopama iskusnijih i za sada uspešnijih prethodnika. Ono što posebno raduje jeste da su konačno završeni radovi na izgradnji malokalibarskog strelišta u drugoj kragujevačkoj gimnaziji. Zapravo, ostalo je samo da se izvrši tehnički prijem, instaliraju mete i ono će biti spremno za upotrebu. Automobilska industrija nekada, ali i sada, dolaskom Fijata je jedna od prepoznatljivosti grada Kragujevca, samim tim i nastupi na automoto takmičenjima.
Od članova autosportskog kluba Kragujevac Predrag Lambaša je bio šampion na brdskim, dok je četvrto mesto u generalnom plasmanu osvojio na kružnim trkama. Do sedme titule u karijeri u nadmetanju klase 4 u kartingu došao je Aleksandar Ristić, a klub Kragujevac je ubeležio ekipne trijumfe kada su u pitanju takmičenja na kružnim stazama, odnosno u kartingu. Klub se iskazao kao dobar organizator jedne kružne trke koja je ponovo održana na stazi oko Šumadija sajma, kao i dve karting trke. Pod okriljem novoformiranog Srpskog automobilskog saveza, član Kragujevačkog kluba SBD Radoslav Vukosavljević došao je do trijumfa u takmičenju na brdskim trkama u klasi 1150 hibrid. Tokom 2012. godine klub američkog fudbala Divi Veprovi nisu imali takmičenje u međunarodnoj konkurenciji. Domaću Superligu drugu godinu za redom završili su porazom u finalu od Beogradskih Vukova, najvećih rivala na našim prostorima. Ipak, igrači Divljih Veprova su bili izuzetno zapaženi kao članovi reprezentacije Srbije, koja je osvajala evropsko prvenstvo C grupe u Austriji i Švajcarskoj i time postigla istorijski uspjeh. Među 13-oricom reprezentativaca članova Kragujevačkih Divljih Veprova posebno se istakao korner bek Darko Cvetković, koji je proglašen za najkorisnijeg igrača finalnog meča sa Švajcarskom. Bodybuilding klub Olimpija je i u 2012. godini iskazao dominantnost, što se ogleda i u podatku da su članovi ovog kluba osvojili medalje u 10 od ukupno 13 kategorija. U konkurenciji 33 kluba Olimpija ubedljivo zauzima prvo mesto, a uz 5 zlatnih, 4 srebrne i jedne bronzane medalje koje su osvojene na državnom prvenstvu, svakako treba istaći i četvrto mesto Maritele Tolmačev na svetskom prvenstvu u fitnessu, odnosno peto mesto Roberta Jakovljevića na evropskom prvenstvu. Šahisti Vodovoda osvojili su dve vicešampionske titule u takmičenjima, najpre za Kup Srbije, a potom i na državnom ekipnom prvenstvu. Drugi kragujevački klub u šahovskoj eliti Radnički bio je četvrti u kupu, dok je na ekipnom prvenstvu Srbije osvojio osmo mesto. Posle dužeg vremena organizovano je i pojedinačno prvenstvo grada Kragujevca sa vrlo bogatim nagradnim fondom za ovakvu vrstu takmičenja, što doprinosi stvaranju istinskog šahovskog centra i afirmaciju drevne igre. Godina na šahovskim crno-belim poljima ispraćena je organizacijom nikada jačeg tradicionalnog vikend turnira u organizaciji kluba Vodovod, koji je okupio izuzetno kvalitetne igrače iz zemlje i inostranstva. Badminton klub Ravens KG je obeležio prvu deceniju rada i postojanja, nastavivši misiju na popularizaciji ovog sporta, koji spada u porodicu olimpijskih sportova. Klub je čvrsto pozicionirao Kragujevac kao jedan od centara daljeg razvoja badmintona na ovim prostorima. Čak 10 reprezentativaca Srbije su članovi kluba Ravens KG. Brojne osvojene medalje na turnirima u Srbiji i regionu, od kojih su najsjajnije titule juniorskih prvaka Srbije koje su osvojili najistaknutiji juniorski članovi. Uz medalje koje su sa balkanskih prvenstava u Kragujevac doneli Filip Stojiljković, Anja Velemir i Milica Sokolović, potvrđuju kvalitetan rad u prethodnom periodu. Uz podršku Badminton Europe i grada Kragujevca organizovana su dva značajna regionalna projekta, Phoenix projekt i Girls projekt, da je sve organizovano na profesionalnom nivou i da su gosti iz 6 evropskih zemalja zadovoljni boravkom u našem gradu, potvrđuje činjenica da su ovi projekti dobili najviše ocene i od strane Evropske konfederacije odobreni za realizaciju i u 2013. godini. Svakako poduhvat vredan izuzetne pažnje napravio je Dragan Jovović, koji je uspehe iz sveta biznisa preselio i na staze velikih izazova. Postao je prvi Srbin koji je na skijama uspeo da dođe do južnog pola, dobivši na taj način izuzetno veliku borbu sa čudima prirode, rizikujući i sopstveni život da dođe do tog ostvarenja. Poduhvat za divljanje izveli su i dvojica izuzetno aktivnih sportista iz kategorije slabovidih osoba, Goran Nikolić i Lazar Filipović, koji su u 10 dana u uslovima oštre zime i velikog snega istrčali 10 maratonskih dužina od 42 km i 195 metara, savladavši na taj način deo rastojanja od Kragujevca do Mostara.
Od manifestacija koje su 2012. godine održane u Kragujevcu svakako da se izdvaja svetsko univerzitetsko prvenstvo u basketu 3x3, koje je okupilo predstavnike iz 15 zemalja sveta. Na terenu u Velikom parku u obe konkurencije nadmetale su se ekipe iz Kine, Saudijske Arabije, Izraela, Rumunije, Bosne i Hercegovine, Mađarske, Italije i drugih zemalja. A na fantastičnu organizaciju nadovezalo se prvo mesto i treće mesto dve ekipe Srbije u muškoj konkurenciji, dok je na takmičenju u zakucavanju pobedio Kragujevčanin Miloš Blagojević. Tokom leta prvi put na otvorenim bazenima održano je tradicionalno takmičenje u visinskim skokovima u serijalu za Kup Srbije. U prisustvu velikog broja gledalaca pobedio je Užičanin Borko Miladinović. Svestrani Kragujevčanin Marko Pavlović bio je treći plasirani, dok mu je u generalnom plasmanu pripalo drugo mesto. Obeležja 2012. godine su i ta što su nas napustili istaknuti stručnjaci poput Vlade Lukovića i Milutina Gavrilovića Keze, čiji su doprinosi i rezultati u svetu atletike, odnosno automobilizma, nešto na čemu počivaju ovi sportovi u Kragujevcu i šire. Kada je sportska infrastruktura u pitanju, svi radovi su gotovo završeni. Kuglana najmodernijeg tipa, koja se baš kao i malokalibarsko strelište biti smeštena u prostorima druge kragujevačke gimnazije, dobija svoj konačni oblik. Time će Kragujevac dobiti još jedan izuzetno značajan objekat, koji mu je dugo nedostajao, kako bi i kuglanje kao sport dobio još širu bazu. Svakako da će tokom 2013. godine akcenat u velikoj meri biti stavljen na rekonstrukciju stadiona Čikadača. Bliži se završetak izgradnje novih slačionica i poslovne zgrade fudbalskog kluba Radnički, posle čega će biti nastavljeno dalje uređenje objekta sa ciljem da na njemu bude omogućeno održavanje zvaničnih međunarodnih utakmica. U planu je i početak realizacije projekta izgradnje nove sportske hale, koja bi mogla da primi više od 10.000 gledalaca i bila u funkciji za održavanje sportskih manifestacija najvišeg nivoa. Takođe, jedan od ciljeva je izgradnja stadiona za američki fudbal, na kome bi igrali višestruki šampioni države, Divlji veprovi. U 2013. godini želje da se uredi plažni deo na otvorenim bazenima, ali da postojeći olimpijski bazen dobije krov, čime bi njegovo korišćenje bilo omogućeno i tokom zimskih meseci, odnosno tokom cele godine. Godina pred nama doneće nam i neka izuzetno zanimljiva takmičenja. U prvom redu se to odnosi na finalni turnir košarkaškog kupa Radivoja Koraća, koji će biti održan u periodu od 7. do 10. februara. Naravno, uz neskrivenu nadu da će Radnički uspjeti da triumfalno iskoristi prednost domaćeg parketa. Potom, krajem marta, Kragujevac će drugi put biti domaćin Balkanijade u karateu, na kojoj bi trebalo da se pojavi oko 1500 učesnika iz 12 zemalja, što će biti rekordan broj za jedno ovakvo takmičenje. Sve u svemu, cilj u 2013. godini svakako će da bude da Kragujevac ostane istinski sportski centar sa izuzetnim sadržajima, koji će privući najmlađu populaciju da se bavi sportom, a svi zajedno uživamo u privilegiji da na delu gledamo istinske osobe i pomognemo im da ostvare što je moguće bolje rezultate na domaćoj i međunarodnoj sceni. Zato svima puno uspeha i sreće u novoj 2013. godini, da ona bude još bolja od godina koje su iza nas, da nam i ona postane ponos Šumadije.